Radovi na rekonstrukciji i proširenju kapaciteta Međunarodnog aerodroma Tuzla u punom su jeku. Značiće prekretnicu u radu aerodroma, s obzirom da će se značajno povećati broj putnika koje je moguće opslužiti. Nakon rekonstrukcije i proširenja aerodrom će moći primiti ukupno 800 putnika u jednom satu, što će na godišnjem nivou iznositi oko 700.000 putnika. Iako se u narednom periodu ne očekuje ovoliko putnika godišnje, to je cifra koju aerodrom sa svojim strateškim partnerom Vizerom nastoji dostići u narednih 10 godina. Od samog otpočinjanja naše saradnje sa našim partnerom, znači strateškim partnerom Vizerom, pa kada smo imali 2013. godine 64.000 putnika, 2014. godine taj se broj putnika popeo na 125.000, 2015. znači smo došli na 265.000, 2016. na 365.000 i evo ove godine znači imat ćemo cifru od preko... Sa potpisivanjem ovog ugovora... Odluku o proširenju menadžment je uz odobrenje vlade Tuzlanskog kantona donio 2016. Podigli su kredit od 2,5 miliona konvertibilnih maraka sa kamatnom stopom od 2,9% te grejs periodom od 6 mjeseci. Nakon realizacije ovih projekata spadat će u red srednje razvijenih aerodroma u Evropi. Projekat bi trebao biti završen do kraja marta 2018. A obzirom na ove vremenske uslove koje se vodile u povećanju akciza na gorivo bile duge i teške i da nije bilo lako doneti tu odluku. Ali kao što smo već naglasili, a to i zapravo ovo potpisivanje potvrđuje, ovo povećanje će zasigurno dovesti do jednog novog ciklusa investiranja u sektoru. Dakle, govorim o budućem daljem ulaganju već za ovu godinu koju je planirano. Ovog aerodroma stvaraju se mogućnosti za brži i kvalitetniji privredni razvoj Tuzlanskog kantona i kompletnog dijela sjeveroistočne Bosne. Perspektive i potencijal prepoznala je i vlada Federacije Bosne i Hercegovine. Odlukom vlade iz budžeta za 2017. izdvojeno je 7 miliona maraka za unapređenje aviosaobraćaja. Po ovoj odluci aerodromu Tuzla umjesto 1.570.000 konvertibilnih maraka predviđeno je 3.570.000 maraka.